Poštovani gledalci, dobar dan i sportski pozdrav iz Mediteranskog sportskog centra iz Budve. Očekuje nas direktan prenos finala kupa u odbojci u konkurenciji dama. Dva danas finala. Najprije u 16:30 će se za prvi odbojkački trofej u sezoni boriti odbojkašice Luke Bari, Galeb, Poliklinika, Hipokrat. Inače su one braniteljke trofeja. A ekipa Luke Bar u ovaj meč prema predviđanjima stručnih lica ulazi kao favorit. U drugom dijelu današnjeg programa, tačnije večeras u 19 sati, očekuje nas finale u muškoj konkurenciji, gdje će snage odmjeriti prije godinu osnovani klub Budva i Jedinstvo Franca, tim koji je osvojio posljednja dva crnogorska kupa. Dakle, najprije gradski derbi, ujedno i crnogorski, između odbojkašica dva barska kluba, a nakon toga i borba u konkurenciji muškaraca. Ono što je jako lijepo vidjeti je sasvim pristojna posjeta na tribinama sportskog centra. Siguran sam da sada ima 3-4 stotine gledalaca, a da će kako vrijeme odmicalo bude i dvorana biti punija. Izuzetno lijep dan, tako da je možda malo i neočekivano što je ovoliki broj gledalaca na tribinama, doduše onih najmlađih najviše, ali uglavnom raduje podatak da su ljudi pronašli vrijeme da bez obzira na direktne prenose svojim prisustvom uveličaju ovaj jako lijep odbojkaški dan za našu državu. Dakle, dva finala, najprije dama, kasnije muškaraca. Evo i sudija Slobodan Kovačević iz Podgorice i Predrag Beljkaš iz Bara, oni će dakle biti u ulozi djelovce pravde u prvom današnjem finalu. Anka Ivanović iz Bara je u funkciji delegatove utakmice. Vidite, posljednje pripreme. A evo i početnik sedmorki Dušanka Petrović, Ksenija Dević, Šejla Duraković, Melisa Cenović, Milena Burzanović, Lana Zavišić i Mija Martinović. Tu je i Knežević, Vukoslavčević, Vuković, Čarapić, Hođić i Danijela Baljaktarović, kapitenka ekipe, najstarija sa 23 godine, igra na poziciji tehničara. Ovo je Vladimir Milačić, 55-godišnji trener odbojkašica Luke Bar. Vidimo i zapisnički sto. Vrlo brzo vidjet ćemo i u kom će sastavu nastupiti Galeb, Poliklinika, Hipotrak. Tamara Krkalović, Tijana Tvrdišić, Petra Kostić, Iva Šćepanović, najstarija. Katarina Ćačić, kapitenka, Marijana Mašanović, Lana Labović, Anđela Nikolić, Simona Petranović, Ana Barjaktarović, Marija Tuševljak, Nevena Vukčević, Marijana Mumović i Lana Marotić. Dakle, samo jedna igračica u ekipi Galeba je preko 20 godina. Njihov mladi 31-godišnji trener Nikola Masoničić pokušat će da ovu ekipu dovede do odbrane titule. Biće vraški teško, jer rekao sam u najavi da je ekipa Luke Bar neko ko ima ulogu favorita u ovom meču, a to je i na pres konferenciji uoči finala izjavio i Vladimir Milačić, da u slučaju da djevojke u djelo sprovedu sve ono dogovoreno i urađeno na treninzima, po njegovom mišljenju ne bi trebalo da bude problema da ekipa Luke Bar dođe do trofeja. Inače, ekipa Luke Bar je osvajala ovaj trofej 7 puta, 2007. potom 5 puta za redom, 2011. 12. 13. 14. 15. i 17. godine. Evo i sedmorki Vuković, Čarapić, Burzanović, Petrović, Vukoslavčević, Barjaktarović i Melisa Cenović. Kapitenka je Barjaktarović, a Galeb nastupa, odnosno počinje utakmicu sa sljedećom sedmorkom: Vukčević, Kostić, Ćačić, Šćepanović, Marotić, Tvrdišić i broj 6 Marijana Mašanović. Očekuje nas dakle vrlo brzo početak ove utakmice. Predsjednik odbojkaškog saveza Crne Gore, gospodin Cvetko Pajković, nekadašnji odbojkaš, a kasnije i sportski funkcioner Dragan Baćo Drobnjak, su na tribinama.
Nadajmo se zanimljivom duelu, očekujemo ga u najavi, ali opet kažem, raduje podatak da su ovo zaista izuzetno mlade ekipe. Na njima počinje odbojkaška budućnost Crne Gore kad su dame u pitanju. Jedno je sigurno uoči početka ovog finala. Trofej će završiti u najjužnijem gradu na Jadranu, tačnije najjužnijoj luci u Baru. Bar ima zaista sjajnu odbojkašku tradiciju kad su dame u pitanju. Ekipa Luke Bar, popularne sirene. Vidite tu odbojkašku mladost, posljednje instrukcije trenera Nikole Masoničića za ekipu Galeba. Sve je spremno za početak, na samom početku i predstavljanje dviju ekipa. Još jedan put da podsjetim, nakon što završimo prenos ženskog finala u 19 sati, imat ćemo i finale, a sada i himna Crne Gore. Još jedan put da podsjetim, Luka Bar osvajačice trofeja Kupa 2007. potom 11. 12. 13. 14. 15. i 2017. 2008. i 2009. ekipa Rudara je osvajala ovaj trofej, a 2016. kao i prošle godine odbojkašice Galeba su bile najbolje u takmičenju za Kup. Prvi trofej u sezoni. Vrlo, vrlo mlade ekipe i jedna i druga. Valja će nam to garantovati neizvjesnost. Očekujem izlazak djevojaka na teren. Izuzetno je toplo i napolju, a i u dvorani posebno. Ali neće to onemogućiti igračice jednog i drugog tima da daju sve od sebe. Sve je spremno za početak. Kao da je takmičenje srednjih škola, a ne seniorskih ekipa. Izuzetna doza talenta u redovima i jedne i druge ekipe. Blaga prednost u iskustvu na strani ekipe Luke Bar.
Vidjet ćemo ko će biti prvi na servisu. Ekipa Luke Bar, prva na servisu, broj 15, kapitenka Danijela Barjaktarović. Dobar prijem. Odličan dvojni blok. Dijana Vuković i Anđela Čarapić su bile sjajno postavljene i prvi poen na utakmici za ekipu Luke Bar. Dijana Vuković, ponovo na servisu Barjaktarović. Ponovo dobar taktički servis. Još jedan put dvojni blok. Lopta je u autu, 1-1. Izjednačenje. Na servisu ekipa Kaleba. Broj 5, kapitenka Katarina Ćačić. Pokušaj smeč servisa. Odlično postavljen dvojni blok. Prilika za poen. I koriste prvo vođstvo ekipe Galeba. 2-1. Iskoristili su priliku odbojkašice Galeba za kontru i poveli se 2-1 i dalje na servisu Katarina Ćačić. Vidite, 18 godina, 180 cm visoka. Još jedan dobar servis, ali i dobar prijem. Treći poen za ekipu Galeba. Postala je najvisočija Milena Borzanović. Loptu out. Ćačić ponovo servira. Četvrti vezani poen. 1-4, da li će biti reakcije klupe Luke Bar ili će se čekati prvi tehnički timeout, ostaje da vidimo. Uglavnom, za sad se jako lijepo snalazi na poziciji serverke, evo ko što sam nagovijestio. Reakcija klupe Luke Bar Vladimira Milačića. Serija od 4 vezana poena za ekipu Galeba je uslovila i timeout. Možda malo i neočekivan početak utakmice, ali rano je govoriti o ishodu i prejudicirati stvari. Pokušat će ovim timeoutom da malo prodrma svoje igračice Milačić. Katarina Ćačić, kapitenka ekipe Galeba, ponovo na servisu. Jako loš prijem. Samo će biti ta lopta prebačena. Dobro postavljen dvojni blok. Peti vezani poen za Galeb. 1-5. Sjajan početak Galeba. Navikla se na ovu poziciju Ćačić. Sada je već pogriješila. 5-2. Drugi poen iz greške u servisu za ekipu Galeba. Na servis ide Milena Burzanović. Smeč servis. Jako loš prijem. Tri puta je odigrano na svojoj polovini, što po automatizmu znači poen za ekipu Luke Bar, 3-5. Malo je poremećeno ovim servisom prijem Galeba. Milena Burzanović drugi put uzastopno na servisu.
Ponovo sjajan servis, koristi to sada Dušanka Petrović, sama je bila tamo i bez problema poentirala. Tri vezana poena sada za ekipu Luke Bar. Dobru stvar je napravio Vladimir Milačić kada je zvao timeout. Greška sada u servisu Milene Burzanović, 4-6. Naš servis ide igračica sa brojem 3, Petra Kostić. Dobar prijem. Sjajan sada poen. Dijana Vuković je sjajno napala po paraleli i pogodila 5-6. Servira Čarapić. Učinili se da će lopta u aut. Sjajna sada odbrana. Loše dodavanje, prebačena lopta. I dalje traje ovaj poen. Evo prilika da se izjednači. Sjajan sada smeč po prstima Ive Šćepanović. Lopta odlazi u aut. 6-6. Na servisu i dalje Anđela Čarapić. Sedmi poen za ekipu Galeba. Nakon one serije od 5-0 koju je imala ekipa Galeba, dominacija Luke Bar. Poremećen sada malo prijem. Dalje traje ovaj poen, dobra je to bila dijagonala. Lopta ide u aut, 7-7 izjednačenje. Nakon narednog poena ćemo otići na prvi tehnički timeout. Nije se baš činilo pri rezultatu 1-5 da će Luka Bar doći u situaciju da na prvi tehnički timeout eventualno dođe i ode sa vođstvom. Dobar servis, ali još bolji prijem. Sjajna dijagonala, još bolji dvojni blok, sjajno postavljen. Majstorija, ali sjajan upijač na kraju, ipak 8-7. Najljepši poen u dosadašnjem dijelu utakmice. 8-7. Vodi ekipa Luke Bar. Čini mi se da su malo poremetile prijem ekipe Galeba. Ponovo servira Dijana Vuković. Ipak je lopta u autu, pokazuje sudija. Osmi poen za ekipu Galeba. I 4 Ivar Šćepanović na servisu. Lak prijem za Burzanović. Ponovo Burzanović dobra na prijemu. Prilika da poentira, ona to koristi. Koristi svoju dominaciju u visini. Sjajno je pogodila za 10. poen. Po bloku, prilika za još bolju razliku i koristi to Burzanović. 11-8.
10-3 serija ekipe Luke Bar. Prekida se ta serija 11-9. Dobar servis Lane Marotić. Ipak poen za Luku Bar. Očigledno je da je po prstima Lane Marotić pogodila Dijana Vuković. Na servis je otišla Tamara Vukoslavčević. Broj 10. Pokušaj kuvanja, vrlo lukavo, ali nije se dala iznenaditi Burzanović. Ponovo dobar blok. Majstori, ali pročitano. Sjajno se odbranila Dijana Vuković. I dalje traje, ovo je najduži poen do sad. Odlazi ova lopta aut. 12-10. Trinaesti poen za Luku Bar. Rektarović, aut iz servisa, 13-11, na servis ide Katarina Ćačić. Ponovo je došao red na nju, ona je imala onu sjajnu seriju od 5 uzastopnih poena na svoj servis. Da vidimo kako će sada izgledati sve to. Aut. 14-11. E, sada greška u procjeni Marijane Mažanović, koja je libero u ekipi Galeba. Tako da je u as servis za 15-11. Broj 6, Milena Burzanović. Time out. Ponovo Burzanović na servisu. Burzanović. Sjajno podignuto tamo i fantastičan poen za Dušanku Petrović. Ostavljena je tamo sama. Bukvalno bez bloka, skratila tu dijagonalu, pogodila za vođstvo do sad najubjedljivije 16-11. Odbranila se ekipa Luke Bar. Ovdje zaista iz ovog prvog tempa nije bilo odbrane. 16-12. S
servirat će Petra Kostić. Dobar prijem. Lopta, odnosno poen za Galeb. 16-13. Ipak lopta odlazi u aut, 17. poen za Lukuba. Servira Anđela Čarapić. Poen za Galeb. Poen za Luku Bar. 18-14. Pa pokušava Milena Burzanović. Dobro se sada postavio blok Galeba. Sada lopta odlazi u aut. Pokazuju i bojkašice Galeba da je lopta dotakla po prstima neku igračicu Luke Bar, ali sudije smatraju drugačije. Biće to 19. poen za Luku Bar. Na 6 poena su od osvajanja prvog seta. Dobar servis, sjajno, 20. poen za Luku Bar. Time out, 6 poena razlike. Sasvim blizu osvajanja prvog seta, sem ako se neko čudo ne desi, pa će Luka Bar izgubiti prvi set. Pokušava trener Nikola Masonišić da zaustavi ovaj dobar dio. Dobru seriju ekipa Luke Bar. Na servisu Dijana Vuković. Prilika za kontru. Ponovo iz Pajpa Burzanović. Majstorija. Mislim da se neka igračica Galeba ovdje upecala. Svakako bi to bio poen. Sada već vrlo ozbiljno. Prednost 7 razlike i gotovo da je prvi set završen, samo da vidimo sa kojom razlikom. Poen za Galeb, 21-15. Greška sada iz servisa Simone Petranović.
poen za Galeb. ...22-16, tri pojena dijele Luku Varu do stajanja prvog seta. Servira Lana Marotić. Biće to blokaut. 23-16. Na servisu Tamara Vukoslavčević. Još jedan aut. Osam vezanih set lopti za Luku Bar. Sjetimo se, bilo je 1-5. Nakon toga 23 poena osvojila je Luka Bara, samo 11 ekipa Galeba. Eto, to je iskustvo, to je ono što sam govorio u oči početka utakmice. A iskustvo najčešće dobija ovakve duele. Prva set lopta nije iskorištena, 24-17, Galeb na servis. I to Tijana Tvrtišić. Dobar servis, pokušaj kuvanja, ali Katarina Ćačić, bez obzira što ima 18 godina, odlično sada čita akciju protivnika, pročitala i ovo takozvano kuvanje. Treća vezana set lopta, 24-18. Dobar prijem Milene Burzanović. Čeka je tamo dvojni blok, ali sjajna dijagonala. Pokušala je Simona Petranović. Ta lopta iz bloka otišla out. Prvi set pripada ekipi Luke Bar, 25-18, 1-0 u setovima za jednu od dvije barske ekipe, za onu iskusniju, za onu ekipu koja je favorit. Očekujem početak drugog seta, gledamo zbirnu statistiku onog koji je prethodio tom drugom, dakle prvi završen, 25-18, 11 poena Luke Bar iz napada, 10 Galeba, 1 poen iz bloka, 3 servisa, 10 poena Luke Bar je osvojila nakon grešaka protivnica, 8 poena ekipa Galeba je osvojila nakon što su njihove koleginice iz protivničkog tabora napravile grešku. Dakle, sasvim zasluženo, ekipa Luke Bar dolazi do vrlo ubjedljivog trijumfa u prvom setu, bez obzira što je set otvoren potpuno neočekivano, vojstvom Galeba od 1-5,
Nakon toga ipak iskustvo, znanje, pripremljenost, uigranost dolazi do izražaja. Trener Vladimir Milačić je na vrijeme reagovao i onako kako je najavljeno, došli su odbojkašice Luke Bar do prvog seta, evo sada i do prvog poena u drugom setu. Na servis ide ponovo kapitenka Danijela Barjaktarović. Ona je servisom otvorila prvi set iz svoje ekipe, evo otvara sada i drugi, sjajno je to učinila. Prilika za kontru za ekipu Luke Bar. Sjajan prvi tempo i prolazi tamo Ana Barjaktarović. 2-0, odmah Luka Bar stvara prednost na početku drugog seta, kao da jednostavno žele da stave do znanja, da žele što ranije da završe ovu utakmicu. Evo je najstarija, 23-godišnja Danijela Barjaktarović, još jedan put je dobro servila. Sada tamo na dvojnom bloku ostavljena Nevena Vukčević koristi, jednom sjajnom dijagonalom je pogodila za prvi poen ekipe Galeba. Na servis kod Galeba ide kapitenka Ćaćić. Radila je to uspješno u prvom setu. Ne baš najbolji prijem Jelene Burzanović, ali sjajno je sada reagovala Dijana Vuković. Vidjela je tu rupu u polju ekipe Galeba. Sjajno je preskočila taj postavljeni dvojni blok i nije bilo problema za treći poen njene ekipe. Najefikasnija Milena Burzanović. Opet je dobro servirala. Sjajno sada se brani Melisa Cenović, libero. Još jedan put Cenović sjajno postavljena. Prebačena samo lopta. Sjajno tamo ostavljena za Dijanu Vuković. Još traje ovaj poen. Četvrti put se Cenović brani. I spajpa Burzanović i ona to rješava. 4-1. Sjajna reakcija. I čini mi se da fantastično koristi svoju dominaciju visini Milena Burzanović. Upravo ona odlazi na servis. Odličan smeč servis. E, kakva sada greška. Anđele Čarapić na mreži. Imala je kompletno polje Galeba. Mogla je da bira gdje da uputi loptu. Izabrala je po svoju ekipu. Najlošije rješenje poslala je u aut. Na servisu Petra Kostić. Dobar prijem Cenović, ali dobro postavljen dvojni blok. Treći poen za Galeb, 4-3. Odličan posao u odbrani radi Melisa Cenović. Ona i Marijana Mašanović su igračice koje pokrivaju poziciju libera u ekipi Galeba. Odličan prijem Milene Burzanović. Sjajno su ovo odigrale. Ponovo Cenović, dobra u odbrani. Ćaćić. Vuković. Ipak lopta u polju, 4-4. Tri vezana poena za ekipu Galeba. Imali reakcije sa klupe Luke Bar. Hrabri svoje igračice Vladimir Milačić. Na servisu Šejla Duraković, tačnije Petra Kostić. Dobar sada dvojni blok. Burzanović, majstorija. Nepažnja sada u odbrani Galeba. 5-4 vodi Luka Bar. Servirat će Ana Barjak, tačnije Anđela Čarapić. Griši u servisu, pogađa mrežu, 5-5. Sada Nevena Vukčević.
nakon duže pauze pogriješila je Milena Burzanović. Prebacila je blok, lopta otišla u aut, ništa od ovog napada. Galeb vodi. Evo, pogledajte i broj poena iz grešaka protivnika. Luka bar 10, a Galeb 11. Šteta. 6-6. Nešto zanimljivija borba u drugom setu, iako je to uvodna faza. Može to biti optička varka, svakako. Jana Vuković, dobar servis. Sjajno postavljena Melisa Cenović. Ponovo Vuković. Skratila je malo ovaj poen. Sjajno, međutim, i neprecizno pokušale. Nevena Vukčević pogriješila. Ponovo na servisu Dijana Vuković. Loš prijem. Burzanović. Dobro je tamo digla Danijela Barjaktarović i poen 8-6 vodi Luka Bar. Odlazi u loptu aut nakon servisa Dijane Vuković, 8-7. Poen za poen već neko vrijeme. Na servisu Ivar Šćepanović iz Galeba. Burzanović. Majstorija. Dušanke Petrović nadmudrila je dvojni blok. Činilo se da će ovo biti poen za Galeb. Ipak nije. A upravo Dušanka Petrović ide na servis da pokuša da osvoji 10. poen za svoju ekip. Sjajno je to učinila, do duše nešto lošiji prijem Marijane Mašanović. Umalo da bude četvrta lopta. Ponovo greška, nesporazum u odbrani. 10-7 vodi Luka Bar. Čak 22 poena na obje strane su osvojene nakon grešaka protivničkog tabora i sada timeout. Timeout. Iz bloka Dijana Vuković 2, Lana Marotić i Milena Borzanović po 1. Evo i najmlađih na tribinama. Prilično, prilično popunjene tribine Mediteranskog sportskog centra u Budvi. Još jedan put ponavljam, možda i neočekivano, jer izuzetno je lijep dan i koristi se bukvalno svaki moment da se boravi na suncu. Sjajno postavljena Melisa Cenović. Dobra reakcija tamo Milene Burzanović. Najprije sjajno smečovala, potom ostala u bloku. 11-7 nije donio željeni poen, timeout Nikole Masoničića. I dalje na servisu Dušanka Petrović. Jako loš prijem sada ekipe Galeba. Mreža je sada malo amortizovala. Diže tamo Barjaktarović za Dijanu Vuković. Mašanović. Dobra igra u odbrani Luke Bar. Dijana Vuković, sjajan. Sada smeč. Sjajna dijagonala, 12-7 i...
kao u prvom setu, gotovo copy-paste prvog seta. Čak 19 poena iz napada osvojila Luka, bar 7 više od Galeb. Gotovo identična situacija, odnosno razvoj iste u drugom kao i u prvom setu. Neizvjesno do otprilike 8-9 poena, a onda se već pravi ta opipljiva razlika koja rezultira osvajanjem seta i to vrlo ubjedljivo. Sada po prstima dvojnog bloka, odlično to uradila Katarina Ćačić. 12-8, kapitenka ekipe Galeba za smanjenje vodstva Luke Bar. Da vidimo za koga je poen, za popularne sirene Luku Bar. Greška sada iz servisa Tamare Vukoslavčević. Devet servira će Tijana Tvrdišić. Burzanović. Poen za Luku Bar, ponovo plus 5. 14-9. Odličan servis. Dobro postavljen blok, ali ipak je to blokaut. 14-10. Katarina Ćačić na servisu. Loša procena Milene Burzanović, ta lopta je išla u aut. Kakva sada greška, čak tri igračice su bile tu oko lopte, nijesu se dogovorile i poen za Luku Bar, 15-10. Gotovo početnička greška, ali oprašta se. Neiskustvo je u pitanju i vrijeme radi za ove djevojke u svakom slučaju. Drugi jako, jako brzi time-out za ekipu Galeba. Prosto pa trener Nikola Mazoničić nema šta da izgubi i nema šta da čuva time-out za kraj. Jednostavno, sad se lomi drugi set i ako sad ne prekine i poremeti malo igru Luke Bar, postići će vratno biti kasno, a vođstvo 2-0 vjerovatno bi značilo osvajanje kupa, bez obzira što je ovo sport, što su iznenađenja moguće. Čini mi se da je danas mogućnost iznenađenja gotovo pa isključena. Ali, sačekajmo. Servirat će Milena Burzanović, 12 poena osvojila sad. Sjajno je to učinio. Sada dobro u odbrani, pokušaj prvog tempa, ali nije to prošlo, nije ovdje blok zaustavio, već mreža. Pokušaj Anđele Čarapić, 15-11. Servira Petra Kostić, broj 3. Izlazi sada libero iz ekipe Galeba. Burzanović. Za Dijanu Vuković sjajna dijagonala, ali dobra odbrana. Ipak će ta lopta biti u polju Luke Barcenović. Ponovo Vuković. I ponovo dobra odbrana Tijane Tvrdišić. Out. Odlična procjena Milene Burzanović. Imala i sugestiju sa klupe da pusti tu loptu. 16-11. 9 poena dijeli Luku Bar od drugog seta.
Lockout. 16-12. Servira Nevena Vukčević. Biće to 13. poen za ekipu Galeb. Time out. Luka Bar. Evo i broj pojene iz servisa, 2. Burzanović iz Luke Bar. Ističe vrijeme za time out. Odličan servis. Nevene Vukčević, 16-14, 3 vezana pojena za ekipu Galeba. Pokušaće sada malo poremete prijem. Ide lopta u aut. Sjajna akcija, ali odlično postavljen blok. Po prstima dvojnog bloka poentira Dušanka Petrović, 18-14. Servira Dijana Vuković. I to dobro. Cenović. Traži sada Milena Burzanović od sudije da preinači odluku. Govori da je ipak ova lopta zakačila po prstima blok Galeba. Ostaje sudija pri svojoj prvoj odluci. Broj 11, Simona Petranović na servisu. Dijana Vuković. Ipak lopta ide u mrežu. 19-15. Sjajno postavljena Dijana Vuković, ima priliku da poentira i sjajno je to učinio. 20-15. Sjajna dijagonala. Aut i servisa Dušanke Petrović. Sjajan prvi tempo, školski primjer. Lako je Tamara Vukoslavčević ovdje poentirala. 21-16. Luka Bar sve bliže. Tačnije na 4 poena od osvajanja drugog seta. Izmjena, ulazi Šejla Duraković, izašla je Tamara Vukoslavčević.
Dijana Vuković. Sada je dobro postavljen blok. Poen iz bloka, 21-17. Lockout, 21-18. Vraća se kakva takva neizvjesnost u drugi set. Finala Kupa Crne Gore za odbojkašice između Luke Bar i ekipe Gale Poliklinika Hipokrat. 1-0 vodi Luka Bar u setovima i 21-18 u drugom. Servira Tijana Tvrdišić. Ponovo na prijemu Milena Burzanović. Pokušaće da poentira. Ovoga puta nije prošla. 21-19. Tri vezana poena za Galeb, imali reakcije sa klupe Luke Bar, odnosno Vladimira Milačića. Ima timeout. Moraju iskusni strateg Luke Bar da izazove reakciju. Na servisu Tijana Tvrdišić. Dobar servis, evo prilika za kontru. 20. poen za Galeb. Bilo je 21-16, 4 uzastopna poena za Galeb. Izmjena u igri je sada u ekipi Luke Bar. Lana Zavišić sa brojem 7. Burzanović. Dobro tamo podignuta lopta, ali odbranila se ekipa Galeba. Prilika za kontru. Ima li poena? Nema. Odbranio se tim Luke Bar. Melisa Cenović. Poen ipak za Sirene. Poen za Luku Bar, 22-20. Malo je nedostajalo da dođe do izjednačenja. Ponovo izmjena. Čačić, dobar blok. Hoće, neće ta lopta po vrhu mreže. Sjajno postavljen blok. Poen iz bloka. Petra Kostić je bila najvisočija. 22-21 na servisu ekipa Galeba. Vrlo, vrlo neizvjestan drugi set, iako se činilo da tako neće biti. Bilo je čak 5 poena razlike. Katarina Ćačić na servisu. Diže tamo Barjaktarović. Kakva požrtvovanost. I na jednoj i na drugoj strani. Ali sjajan sada blok, odlično u bloku Dijana Vuković, 23-21. 23-21. Serviraće Milena Burzanović. Dobar servis, loš prijem. Diže tamo Barjaktarović, pokušava Dušanka Petrović. Kakva sada greška, nesporazum Dijane Vuković i Milene Burzanović, 23-22. Serviraće Galeb za izjednačenje. Izmjena u ekipi Galeba. Izašla je Petra Kostić, zbog servisa ušla Lana Labović.
pravom je sada ubacio Lanu Labović Nikola Masoničić. Zbog toga, to zbog čega je ušla je i donijela, odservirala jas 23-23. Ponovo na servisu Lana Labović. Još jedan put dobar servis, ali ovoga puta dobar prijem. Sjajna sada Dijana Vuković, prva set lopta za ekipu Luke Bar u drugom setu. Koriste prvu set loptu, veliki aut iz servisa. 24-24, igraće se na razliku ovaj set. Melisa Cenović dobra. Dijana Vuković, ali odlično postavljena Marijana Mašanović. Evo prilike i bit će to set lopta za ekipu Galeba. Kakva neizvjesnost u drugom setu, ko je mogao očekivati da će Galeb imati set loptu. Svoju prvu Luka Bar nije iskoristila. Da li će Galeb do izjednačenja u setovima 1-1? Dobra obrana, prilika za kontru. Dušanka Petrović, Dijana Vuković, sjajna dijagonala. Poen 25-25. Drži ekipu Luke Bar u životu u drugom setu. Dijana Vuković nekoliko puta je skraćivala i pogađala dijagonale. Vrlo, vrlo precizna. Evo i sad i na servisu Dijana Vuković. Sad je dobro i prihvatila tu loptu. Po prstima. Evo prilike. I dalje traje napad Galeba. Odličan tu dvojni blok. Dušanka Petrović ponovo dobro postavlja blok ekipe Galeba. Ponovo imaju priliku. Poentirale su i imaju drugu set loptu. Imaju drugu set loptu. Servira Simona Petranović. Ovo je već bio zicer, odlično odigran prvi tempo. Poentirala je Tamara Vukoslavčević, 26-26. Na servis ide Dušanka Petrović. Dobar servis. Još jedan poen iz napada Nevene Vukčević. Treća set lopta za ekipu Galeba. Burzanović, majstorski. Evo klupe Galeba, podrška sa klupe, servira Tamara Vukoslavčević. Odličan prijem Ćačić, ali pročitala je ovo kuvanje Tijane Tvrdišić. Nije smjela Tvrdišić da kuva pored najvisočije na terenu. Milene Burzanović, koja već ima 14 poena, druga set lopta za ekipu Luke Bar. Ponovo servira Tamara Vukoslavčević.
po prstima dvojnog bloka Katarina Ćačić za novo izjednačenje 28-28. Izuzetna neizvjesnost u drugom setu, smjenjuju se set lopte, do duše dvije samo imala ekipa Luke Barovoj, četiri puta Galeb. Servira će Tijana Tvrdišić. Dobar prijem Milene Burzanović. Stiže Burzanović i da poentira iz meča. Treća set lopta za Luku Bar. Na servis kapitenke Danijele Barjaktarović. Ona je servisom otvorila ovaj set. Vidjet ćemo da li će ga i zatvoriti. I dalje traje ovaj poen. Burzanović imali snage, odlično se postavila Mašanović, odbranila. Poen, tada se činilo da je drugi set u rukama Luke Bar, Galeb se vraća, 29-29. Kolić imati više snage i nerava u drugom setu. Psihološki bi puno značilo za ekipu Galeba da dođu do trijumfa u drugom setu. Evo Ćačićke. Odlična procjena Burzanović, nešto jači servis. Četvrta set lopta Luka Bar. I dalje na razliku po 30 oba tima. Melisa Cenović. I sjajna sada Ćačić u odbrani. Majstorija. Set lopta za Galeb, četvrta po redu. Servira Petra Kostić. Može li ona do A-servisa? Ne baš najbolji prijem, Vuković. Evo šanse za kontru, evo seta za ekipu Galeba, 1-1. 1-1, tek četvrta set lopta donijela je radost odbojkašicama Galeb Poliklinike Hipokrat. Rezultat u setovima. U finalu Crnogorskog kupa za dame je 1-1, 34 minuta, 12 minuta više trajao je drugi od prvog seta. Prvi ubjedljiv za Luku Bar, drugi na razliku za Galeb.
očekuje nas početak trećeg seta. Vidite i statistiku pojedinačnu. 15 poena Burzanović. Sada je Vukčević prestigla sa 16 osvojenih poena. Vuković ima 12, a vidi se i dominacija Nevene Vukčević u svom timu. Osvojila je poena koliko Čačić, Kostić, Marotić, Petranović, Labović i Šćepanović Sajed. Zaista fantastičan učin. Prva na servisu Danijela Barjaktarović. Sjajno sada ispalju ovu paralelu Dijana Vuković. Jedan ulaz za Luku Bar. 1-1. Galeb. Pet poena, tri greške Katarine Ćačić. Dobro postavljen blok, ali nesporazum sada u odbrani. 2-1, vodi Luka Bar. I ide na servis Milena Burzanović. Pokušat će da osvoji 16. poen. Dva poena više od nje ima Nevena Vukčević. 17 ukupno. Sjajan učinak i jedne i druge kada je napad u pitanju. Dobar servis, 3-1. Prvi put u drugom setu jedna od dvije ekipe ima vođstvo, dva razlike. Pala je, čini mi se, koncentracija odbojkašicama Luke Bar. U tom finišu drugog seta imali su 21-16 servis. Na kraju vidjeli ste epilog. Galeb se povratio. Sada poen 18 za Nevenu Vukčević. Najviše poena do sada. Sjajan učinak, mora se priznati. Četvrti poen za Luku Bar. Na servisu Anđela Čarapić. Majstorija sada. Raspalila je po dijagonali Simona Petranović. 4-3 izmjena. Izašla je Anđela Čarapić, naravno, zbog servisa ekipe Galeba. Na terenu je libero. Upravo je ona i primila ovaj servis, Melisa Cenović. Dali lopta ipak nije dirala po prstima blok. 5-3 vodi Luka Bar. Rekao sam u najavi, jedno je sigurno, da pehar za osvajačice Kupa Crne Gore odvojci ide u Bar. Prilika za kontru za Luku Bar. Sjajno je sad ovdje reagovala pivotmenka, odnosno libero Mašanović. Pokušala je Nevena Vukčević da dođe do 19. poena. Nije uspjela. 6-3. Dijana Vuković na servisu. Poen iz napada. 19 iza Nevena Vukčević. Simona Petranović na servisu po 3 poena i greške do sad. Biće to aut. 5. poen za ekipu Galeba.
Simona Petranović i dalje servira. Poen za Luku Bar 7-5. Burzanović još jedan put majstorski, još jedan put do poena. Time out. Galeb, Poliklinika Hipokrat. Servis u Dušanka Petrović. Dobro diže tamo za Burzanović. Kapitenka Barjaktarović. Poen za Galeb. Marotić na servisu. Odličan prvi tempo. Broj 10, Tamara Vukoslavčević. Majstorski. Ide nakon poena na servis Tamara Vukoslavčević. Odličan servis. Poremetila je tamo prijem i 10-6. Četiri razlike, prva osjetna prednost za Luku Bar. Vidite, 5 poena iza servisa. Mada ovaj servis ne možemo računati kao as, jer dotakla je loptu Marijana Mašanović. Odlična je ovdje i napala je Dijana Vuković, pogodila 11-6 i dalje na servisu Tamara Vukoslavčević. Skratila je sada malo servis, iznenadila je protivnice. Vuković, sjajno, 12-6. Kakva serija sada Luke Bar. Time out. Potpuno očekivana reakcija trenera Nikole Masoničić.
pozdravi najmlađih navijača ekipe Galeba. Vuko Slađević i dalje na servisu. Sjajno sada napada dijagonalom Katarina Ćačić. Prekida ovu sjajnu seriju Luke Bar. Na servis ide Tijana Tvrdišić, 13-7 vode Sirene. Dobar prvi tempo, bez problema poentira Anđela Čarapić. Servira Barjaktarović. Odličan servis po paraleli. Nije mogla Melisa Cenović ništa ovdje da učini. 14-8. Odlično je napala za svoj 20. poen Nevena Vukčević. Sjajan napadački učinak Nevene Vukčević. Ćačić. A servis. A servis Katarine Ćačić, kapitenka ekipe Galeba. Vidite, 7 poena, 6 iz napada, 1 iza servisa. Prilika za kontru Galeba. Koristi tu paralelu sada Nevena Vukčević, 21 njen poen. 17 kod Luke Barima Burzanovića, 16 Dijana Vuković. Za svaki slučaj time out na zahtjev klupe Luke Bar, odnosno šefa struke Vladimira Milačića. Sjajan transparent. Treći vezani poen za Galeb. Ponovo servira Katarina Ćačić. Burzanović odlično je napala po prstima vojnog bloka, prekida u miniseriju, Galeba ide na servis. 18 njenih poena. 15-11. Burzanović nije prebacila mrežu. Izmjena. U igri je ponovo zbog servisa Lana Labović. Znamo dobro koliko je značila u drugom setu. Još jedan put je sjajno servirala. Ali ovoga puta Dijana Vuković odlično napada. Njen 17. poen. Na servis ide Anđela Čarapić. E, sad i malo sreće. Po vrhu mrežice je pogodila i lopta je pala u polje Galeba, ali dovoljno da je ne sačekaju kako treba odbojkašice Galeba. 17-12.
kakva nepažnja. Danak na iskustvu se plaća i u ovom poenu 18-12, ponovo pipljiva prednost. Smanjile su sa 14-8 na 3, sada ponovo svih 6 poena. I ponovo servir Anđela Čarapić. Njen četvrti vezani servis. Sjajno i ovoga puta. Prilika za kontru. Dobro se odbranio Galeb. I Anđela Čarapić fantastična u odbrani. Dušanka Petrović. Burzanović dobro postavljena. Diže Baljaktarović za Burzanović. Pokušava da nadmudri dvojni blok. Uspjela je 19-12. U pravom momentu su odreagovale odbojkašice Luke Barona i timeout Vladimira Milačića je donio sve ono što treba da donese. Plus 7. Sada i svih 8 razlike, 20-12. Lana Marotić je izašla. Glavno pitanje za klupu Galeba je kako pomjeriti sa servis Anđelu Čarapić. 6 vezanih poena na njen servis. Bilo je 15-12. Sada je 21-12. Izmjena, izašla je Katarina Ćačić, ušla je Marija Tuševljak. Broj 14. Sjajni servisi. Da li je moguće 7 poena za redom osvaja Luka Barna servis Anđele Čarapić. Dupliraju sada to u prednost u as poenima na 8-4. Izlazi Nevena Vukčević, izmorila se. Naravno na osnovu njene sjajne partije je u igri i dalje za trofej. Galeb, ušla je Ana Barjaktarović sa brojem 13. Čarapić. Napokon su je pomjerili sa servisa. 22-13. Tri poena fali ekipi Luke Bar do osvajanja drugog seta i vođstva. Tačnije trećeg seta i vođstva od 2-1. Tijana Tvrdišić van igre, u igri je Tamara Krkalović. Nešto visočija i potrebna je zbog bloka. Servira Barjaktarović. Neprecizna Dijana Vuković, 22-15, odnosno 22-14. Odlično odigran prvi tempo. Tamara Vukoslavčević za 23. poen Luke Bar. Greška sada u odbrani. Cenović. Prilika za Dušanku Petrović, koristi je za tačno 10 vezanih set lopti. E, ovdje već ni čudo ne pomaže ekipi Galeba da spasi treći set. I sasvim izvjesno da će vrlo brzo Luka Bardo vođstvo 2-1 u finalu Kupa Crne Gore za odbojkašice. Odlično Cenović. Petrović. Ima priliku tamo za kontru ekipa Luke Bar. Koristi već prvu set loptu. 2-1 u setovima. 25-14. Najubjedljiviji set do sada. U prvom je bilo 7 poena razlike. U drugom se igralo na razliku. A sada svih 11 poena.
I u četvrti set ulaze sa prednošću odbojkašice Luke Bar. Ovo je ujedno i najkraći po minutaži set, 22, prvi, 34, drugi, a treći set trajao je 20 minuta. Evo i statistika trećeg seta. Iz napada 15 poena Luke Bar, 9 Galeba. Jedan poen iz bloka za Luku Bar, ni jedan Galeb nije osvojio. 5 poena iz servisa. Luke Bar samo jedan Galeba, podjednak broj grešaka u drugom setu i jedne i druge. Evo ukupne statistike kad su igračice u pitanju. Burzanović 19 poena, Vuković 17, a onda Petrović, Vukoslavčević po 8, Čarapić 6, svih 6 na servisu je bilo. Galeb 22 poena, Vukčević, Ćačić 7, ali jednak broj poena u ovom setu Vukčević i Ćačić. Petranović 4, Kosti 4, Marotić 3, po 1 Labović i Šćepanović. Zasluženo dolaze odbojkašice Luke Bar do prednosti od 2:1, bile su mnogo bolje u trećem setu. Kao da su se i fizički i emotivno odbojkašice Galeba ispraznile u onom finišu drugog seta koje su uspjele da dobiju na razliku 32-30. Vidjet ćemo da li u njima ima snage, volje i želje ima svakako, ali da li ima snage i mogućnosti da izbore peti set, da izbore taj tie-break. Ili će pak iskustvo Luke Bar u četvrtom setu doći do izražaja i da ne žurimo. Da napomenem, u direktnom prenosu pratit ćete i finale muškaraca između Budve i Jedinstvo France od 19 sati. I sutra imam sjajan sportski dan na programima televizije Crne Gore u 19 sati, dva direktna prenosa, četvrtfinale ženske lige šampiona, budućnost Vipers iz Morače, iz Zagreba, majstorica polufinala lige između CDVite i budućnost Voli. Pobjednik tog duela igraće u finalu ABA lige sa pobjednikom duela koji u Beogradu počinje za nekoliko minuta između Crvene zvezde i Partizana, a pobjednik ABA lige ide u Euroligu. Počeo je četvrti set. Poenom Milene Burzanović. 1:0, njen 20. poen. Nevena Vukčević imala 22 tokom trećeg seta, ali kao da se i ona umorila, nije ni čudo. Gotovo da je u svakom odbrambenom, a i napadačkom poenu učestvovala. Sada ponovo svoju visinu koristi Burzanović. Veže 2 poena za vođstvo 2:0 svoje ekipe. Lopta u autu 2:1. Katarina Ćačić na servisu. Dobro se ovdje snašla Dijana Vuković. Prolazi ovaj prvi tempo Petre Kostić. Dobro postavljen dvojni blok. Dijana Vuković, ali odlične su sada bile u bloku Petra Kostić i Nevena Vukčević koja je to izblokirala. 7 poena iz bloka Luke Bar, 4 za Galeb, 23. poen za Nevenu Vukčević. Servira Ćačić. Vođstvo Galeba od 3-2, 3 vezana poena u četvrtom setu. Četvrti poen za ekipu Galeba. Loša procjena od dvojkašica Luke Bar, mislile su da će ta lopta da ode u aut.
Još jedan put sjajan servis Katarine Ćačić, 5-2. Serija od 5-0. Devet njenih poena. Reaguje klupa. Luki Bari traži timeout. Ističe vrijeme za timeout, povratak igračica u polje. Ponovo na servisu Ćačić. Odbranila se Tijana Tvrdišić. Po prstima dvojnog bloka, 6-2, pokazuje sudija da su ipak zaslužila ovaj poen od dvojkašice Galeba i 6 vezanih poena. I dalje traje ova njihova serija. Namjestila je ruku Katarina Ćačić. Ne ide joj se sa pozicije servera u ovom momentu. To prilično dobro radi. Evo nesporazuma, evo prilike da poentiraju. Melisa Cenović se ipak odbranila. Vuković, dijagonala. Burzanović nije uspjela da poentira. Sedmi poen za Galeb. 7-2 i dalje servira Katarina Ćačić. Kakva serija ekipe Galeba. Počeli su set sa 0-2, došli do 7-2. Evo, pogledajte. A servis, 8-2, dva puta im na isti način osvaja poen ekipa Galeba. Još jedan za rekordno kratko vrijeme timeout traži Vladimir Milačić. U odbojici je jako teško napraviti seriju od 8-0 na ovom nivou izjednačenosti kvaliteta. Ali to idemo ka petom setu. Cenović, Burzanović, nije prošla ta njena namjera. Kolić je do poena u ovom trenutku. Prilika za kontru, odlično je tamo podigla za Nevenu Vukčević, ali dvojni blok koga su sačinjavale Dijana Vuković i Anđela Čarabić odlično bio postavljen. Treći poen za Luku Bar. Tvrdišić, majstorija Simone Petranović. Još jedan poen iz servisa, 10-3. Thank you.
Kako loš prijem sada Dušanke Petrović. Za trenutak se ispravila. 24 poena Nevene Vukčević. Kakva dominacija Galeba u četvrtom setu. 11-1 je njihova serija. Bilo je 2-0 za Lukubar. Onda u narednih 12 poena samo jedan za njih. Sjajan ovdje upijač Vukčević. Brani se Burzanović. Pokušava Dijana Vuković. Sada i sreća na strani Galeba. 12-3. Da li mogu zadržati ovu prednost? Ogromna prednost na startu četvrtog seta. Pogledajte koliko je tu bilo poena iz grešaka. Protivnik 22. Luka bar 24. Galeb. 46 poena ukupno. Sada odličan blok. Odličan blok. Vuković, Đarapić. Najčešće njih dvije postavljaju taj dvojni blok. Dosta puta im je to prošlo. ...12-4. Anđela Čarapić. Sjajna Nevena Vukčević. 25 poena. Sama je dakle osvojila jedan broj poena neophodan za osvajanje seta. 45 poena iz napada Luka Bar, 40 Galeb, koji vodi 13-4 u četvrtom setu. Vuković, ali dobro postavljena Marijana Mašanović. E sada je ovdje greška Simone Petranović, malo se preračunala. Pokušala je da prebaci blok Lukebar, nije uspjela. 5-13. Servira Dijana Vuković. 18. poena osvojila do sad. Da li je to as poen? Sudija pokazuje da jeste. U ovom momentu sudija, jedan od dvojice glavnih, više vjerovao sebi nego pomoćnim. 6. poen za Luku Bar. Dijana Vuković na servisu. Poen Dijana Vuković. 7-13. Da li je rano za reakciju Nikole Masoničića? Da li će pustiti još poen 2? Ili će tražiti timeout? Koliko je samo tereta iznijela ova djevojka Nevena Vukčević do sad. Ovo je već out, vidjelo se to. 14-7 na servis. Ide Simona Petranović. 12 servis grešaka Luke Bar, 4 manje za Galeb. Petranović, dobar servis, odlična odbrana Mašanović, Vukčević, majstorija Nevene Vukčević, 26 njenih poena, 15-7 vodi Galeb. Ponovo 8 poena razlike, polako li sigurno idemo ka petom setu. Poen za Luku Bar. Sjajno je Dijana Vuković odigrala ovu paralelu. 21 njen poen. Sad se izjednačila se Mileno Burzanović, koja također ima 21. Na servisu je Dušanka Petrović. Koliko samo snage ima u sebi Nevena Vukčević. 27 poena ukupno.
servirat će Lana Marotić. Devet-šesnaest. Majstorski je sada pronašla prazan, nebranjeni prostor. Katarina Ćačić ponovo Galeb vraća prednost od 8 poena, 17-9. Na servisu je Tijana Tvrdišić. Generalno loš prijem ekipe Luke Bar u četvrtom setu. Dobro je, dobro poremećen. Što od strane dobrog servisa Galeba, što od strane nesigurnosti, pada koncentracije. A sve to rezultiralo je ovim ubjedljivim vođstvom. Dovoljno reći da je 7 razlike. Sada greška u odbrani. 11-17. Ne smije odbojkašice Galeba dozvoliti ni jedan trenutak opuštanja ako misle da dođu do petog seta. Drugi uzastopni servis za Barjaktarović. Dobro se odbranila sada Luka Bar, ima priliku za kontru. Dijana Vuković. Ali Simona Petranović šalje loptu u aut. 12-17, 3 vezana poena za Luku Bar. Da li je ovo moment kada Luka Bar hvata priključak? Ostaje da se vidi, naravno, reakcija klupe Galeba. Nikola Masoničić traži timeout da ohladi malo ruku Danijele Barjaktarović. ...45 poena zajedno Burzanović i Vuković, skoro dva seta. Vukčević ubjedljivo sa 27, iznad 10, jedina, dakle, dvocifrena uz nju je Katarina Ćačić. Sve ostale sa mnogo manjim učinkom. Ali ova petorka iznijela glavni teret. Burzanović, Vuković, njih dvije najviše. Poen za Luku Bar. Došle su na minus 4. A bilo je minus 8. 4 vezana poena. Puno serija u ovom finalu. I na jednoj i na drugoj strani. Ali ne da Nevena Vukčević. Ne da pa ne da. 28. poen. 18-13. Sasvim izvjesno da će prebaciti 30 poena, to je sjajan učinak. 11 poena Katarine Ćačić, 7 iz napada, 4 iz asist servisa. Sada je pogriješila, prebacila je teren. 18-14. Burzanović ide na servis. Ako bi vezala dva, recimo, uspješna servisa, onda bi već došli u zonu. Da gledamo neizvjestan četvrti set. Blok za Luku Bar i poen za Luku Bar. 18-15. Zaustavljena Nevena Vukčević. Ponovo na servisu Burzanović. Sjetimo se, bilo 11-3 i 17-9. Ne greši dva puta za redom Nevena Vukčević danas. 19-15. Čini mi se u najbitnijem momentu četvrtog seta poentira.
izmjena. Zbog servisa ponovo ulazi Lana Labović iz igre na trenutak Petra Kostić. Može li Lana Labović da sada pronađe dobar servis? Može. Dijana Vuković skraćuje tu dijagonalu. Dobro postavljen blok. Prilika za Luku Bar, ali pročitana namjera Burzanović, koja sada sjajno brani. I dalje traje ovaj poen. Cenović diže tamo za Dijanu Vuković. Blok zaustavlja Petranović. Pogađa. 20-15. Dva vezana poena. Galeb na servisu. Ponovo Lana Labović. Nije pogodila ovaj servis. Napustit će sada igru. Ponovo će Petra Kostić. Eto upravo ta izmjena. Dobro postavljen blok Lane Marotić i Nevene Vukčević. Ponovo plus 5. Nestalo je malo snage, sada i koncentracije Neveni Vukčević. 30 osvojenih poena do sada. Evo, vidite, sjajan učinak. Ušli smo u 21. minut trajanja četvrtog seta. Odličan odigran prvi tempo, fantastičan je ugao pogodila Tamara Vukoslavčević. Ponovo smanjena prednost Galeba na 3 poena. Sada je 21-18. Dijana Vuković. Vukčević zaustavljena. Odlično se brani Galeb. Ponovo Vukčević. Blokaut. 22-18. Servira Simona Petranović. Tri poena dijele Galeb od tiebreaka od petog seta. 22-19. Kolić je tamo sada na servis Dušanka Petrović. Poen za Galeb, 23-19. Servira Lana Marotić. Darijek Tarović. O, kako je dobro sada poentirala Milena Burzanović. 24. njen poen. Servisu Tamara Vukoslavčević. Burzanović. Odlična reakcija. Nevena Vukčević.
Ipak poen za Luku Bar. Radovao se Galeb. Bile bi to četiri vezane set lopte. Time out. Katarina Čačić po prstima bloka. Luke Bar dovodi svoju ekipu u vojstvo 24-21. Imaće tri vezane set lopte i priliku da izbore peti set odbojkašice Galeba. Koriste prvu. Koriste prvu, uvode ovaj meč u peti set. Teško da iko mogao očekivati ovakav rasplet. Ekipa Luke Bar je proglašena favoritom, ali ne da se Galeb, ne da se Galeb. Gledat ćemo taj break. Pobjednik narednog seta bit će i osvajač Kupa Crne Gore. Da li drugu godinu za redom Galeb? Ili nakon dvije godine pauze Luka Bar? Barski je tim svakako. 25 minuta trajao je. 101 minut do sada traje finale ženskog odbojkaškog kupa Crne Gore. Evo i statistike četvrtog seta. 9 poena iz napada Luke Bar, 13 Galeba. Po 3 iz bloka, 2 poena iz servisa Luka Bar, 5 Galeb, čak 7 grešaka Luka Bar, odnosno 7 poena nakon grešaka protivnice, a Galeb 4. ...24 Burzanović, 22 Vuković, što se poena tiče. Čak 31 poen Nevene Vukčević, 12 Katarine Ćaćić. 46 u 43, 90, tačnije 89 poena. Osvojile su 4 igračice, po 2 Luke Bar i Galeb. Kakav učinak. Koli će biti koncentrisaniji, odmorniji, svježiji, da odigra bolje ovaj tie-break, ovaj peti set i da osvoji kup Crne Gore odbojci za dan. Evo trenera Nikole Masoničić iz Galeba daje poslednje instrukcije, a vidite, spremaju se i muškarci za svoje finale koje je na programu u 19 sati. Brzo će početi peti set. Počinje rasplet, počinje peti odlučujući set. Luka Bar ili Galeb, poliklinika Hipokrat. Čini mi se da će na servis
Tijana Tvrdišić. Podrške sa tribina. Čini mi se da je dvorana naklonjenija Galebu, da ima više njihovih navijača. Prvi do poena dolaze igračice Galeba. Vode 1-0. Servira Tijana Tvrdišić. Servis out. Kao po pravilu, prvi servis u setu za kapitenku Barjaktarović iz Luke Bar. Evo Vukčević, nije sada prošlo. Prilika za kontru, koristi to Milena Burzanović. 2-1 vodi Luka Bar. Barjaktarović dobro je sada servirala i sjajno postavljen blok ovoga puta Anđela Čarapić. Milena Burzanović ponovo je svoju dominaciju u visini iskoristila. Burzanović, treći vezani poen, četvrti put za redom servira Danijela Barjaktarović. Se treći poen Nevene Vukčević, smanjuje Galeb na 3-2. Na servis ide Katarina Ćačić, kapitenka ekipe Galeba. Kako dramatično finale ženskog odbojkaškog kupa Crne Gore. Dobar prijem Dušanke Petrović. Prilika, bio je to prvi tempo, ali nije prošao. Sjajno se odbranila Mašanović, ne prolazi ovo kuvanje i upecala se tamo Petra Kostić, četvrti poen za Luku Bar. Osim što je neizvjesno, na momente i vrlo kvalitetno finale ženskog kupa. Sjajna Nevena Vukčević, 34. poen, smanjuje vođstvo Luke Bar na 4-3. Servira Petra Kostić. Dobar prijem Dušanke Petrović. Nije sada prošla Milena Burzanović, izjednačenje, 4-4. Ponovo servira Petra Kostić. Biće to aut. Dobra procjena Melise Cenović i Milene Burzanović. Servis greškama 12, Luka Bar 13, Galeb. Luka Bar vodi. Servira Anđela Čarapić. Njena serija najduže trajala u finalu. Lopta je unutra, pokazuju sudije. 6-4, jas servis. Odličan Nevena Vukčević. Poen za Galeb, izjednačenje.
prilika za kontru. Odlično se snašla Burzanović. Blokaut. Tri vezana pojena za Galeb koji vodi 7-6. Imali reakcije klupe Luke Bar. Ili će pak sačekati ovaj servis Nevene Vukčević. Nevena Vukčević. Dušanka Petrović, dobro se tamo odbranila Simona Petranović. Ponovo napada Nevena Vukčević. Odlična procira Marijane Mašanović. Ponovo Vukčević, ima li snage? Ima, prebacila je blok. Napada Dijana Vuković. Sjajan upijač tamo Mašanović. I dalje traje ovaj napad. Dobro je tamo, ostavila je samo na dvojnom bloku Dijanu Vuković, ali ne da se blok Galeba. Dušanka Petrović u aut, 8-6 vodi Galeb. 4 vezana poena. Time out. Luka Bar. Vodile su 6-4, sada gube 6-8. Koliko serija od ponekoliko vezanih poena smo gledali danas u gotovo svakom od 4 do sad odigrane seta, a i u ovom petom, odlučujuće. Evo pogledajte. 1, 2, 2, pa 4. Servira ubjedljivo najbolja igračica do sadašnjeg dijela finala, ne sumnjam. Ma kako se ova utakmica bude završila, da će biti izabrana za najbolju, jer ima 36 osvojenih poena Nevena Vukčević. Bukvalno drži svoju ekipu u igri za trofej. A do istog ekipu Galeba dijeli 7 poena. Ističe vrijeme za timeout. Servirat će Nevena Vukčević. Koliko samo snage i znanja ima ova djevojka. Dobar servis, poremetila je malo, čini mi se, ovaj prijem. Dušanka Petrović, odlično Mašanović. 9-6, prošla je ova kontra za Galeb. Čini mi se da je dosta prevage donilo i poboljšanje igre na poziciji libera Marijane Mašanović, koja je od sredine drugog seta znatno popravila igru. Dobar servis. Ne prolazi ovaj prvi tempo. Vukoslavčević. Sjajna Nevena Vukčević. 37. njen poen. 6 za redom u tiebreaku. Pravi Galeb. Još jedan timeout. Nije ni čudo. Pet poena do velikog iznenađenja u finalu Kupa Crne Gore u odbojci za žene. Pogledajte kako su čuli sada svog trenera, ali možda su malo zakasnili. Imale su sjajnu prednost u drugom setu od dojkašice Luke Bar. Čak 21-16. Hipotetički govoreći da su povele sa 2:0, gotovo bi posao bio završen. Izgubile su taj set, vratile u život ekipu Galeba. A dobro znamo kako je to u sportu. Grogirani protivnik je najopasniji. 70. 7 poena Luke Bar, 10 Galeba. Serviraće Dijana Vuković. Druga najefikasnija u ekipi Luke Bar, 23 poena. 3 poena više od nje ima Milena Burzanović. Dobar servis. Dobro postavljen blok, ali ipak nije ovaj poen završen. Iako su rano počeli odbojkašice Luke Bar da se raduju. Burzanović, sjajno. 8:10. Sada 2 vezana poena za Luku Bar. Da li će Masoničić odgovoriti svom kolegi Milačiću timeoutom, da malo amortizuje ovaj pokušaj Luke Bar da se potpuno približi ili izjednači.
Treći put za redom servira Dijana Vuković. U aut. Šalje loptu u aut. 8-11. Pada koncentracija, nije ni čudo. Peti ovo set. Velika rovovska borba, intenzivna u svakom pogledu. Tješi ta, samo tamo sebi hrabri sada Simona Petranović. Potreban joj je dobar servis. Izvukla ga je. Najbolji mogući. Najbolji mogući. 12-8. Tri poena Galeb dijele od titulu osvajačica Kupa. Još jedan dobar servis. Nešto bolji prijem sada Burzanović. Vuković, ali dobro je zaustavljena sada blok. Osam prema 13. Kakav finiš ekipe Galeba. Gubile su 2-1 u setovima. Dobile četvrti, evo vode u petom, 13-8 i dalje servira Simona Petranović. Da li Galeb može do prve set lopte? A onda bi to značilo osim prve šest vezanih. Atmosfera u dvorani na visokom nivou zaista. Ogromna podrška sa tribina, ogroman broj navijača. Ekipe Galeba u dvorani Mediteranskog sportskog centra u Budvi, gdje će za 27-8 minuta početi muško finale. I to prenosimo direktno. Dušanka Petrović, evo prilike za kontru Galeba. Tvrdišić, diže tamo, sjajno, 14-8 vodi Galeb, ima šest vezanih meč lopti. Galeb, poliklinika, Hipokrat. Šest vezanih meč lopti. Kakva podrška u dvorani, kakav moment. Galeb na pragu odbrane titule. Treće u posljednjih četiri godine. Kako se sada odbranila Cenović. Petrović. Prva set lopta je odbranjena 9-14. Odnosno set i meč lopta. Još pet na raspolaganju ima ekipa Galeba. Servira Dušanka Petrović. Čačić. Dva kontakta, kraj, gotovo je. Galeb je odbranio titulu osvajačica od Bojkaškog kupa Crne Gore. Kakva radost na terenu, a i na tribinama moram priznati. Rekao bih da je ovo iznenađenje, ali po onome što smo vidjeli u finalu i nije. Snašle su u odsudnim momentima i volje i želje i hrabrosti da prevaziđu i sebe, čini mi se, u pojedinim momentima i vrlo respektabilnog protivnika, kakav je ekipa Luke Bar, zasluženo potpuno. Galeb slavi u finalu ženskog kupa Crne Gore i odbranili su trofej. Pogledajte. Trajalo je ovo finale, skoro dva sata istrpljujuće borbe. Jedan set se čak igrao i na razliku, u njemu smo vidjeli čak 62 poena. I na kraju ne postoji niko ko bi mogao da baci sjenku na ovu pobjedu izvojevanu u sportskoj fair play borbi. Sjajna reakcija, imale su odbojkašice Galeba uvijek odgovor na vođstvo Luke Bar u setovima. 1-0, 1-1, 2-1, 2-2, a onda i 2-3. Dakle, da svodimo polako račune ovog prvog finala u konkurenciji dama.
Evo statistika petog seta. Čak 10 poena iz napada osvojio Galeba, samo 4 Lukabar. Lukabar 2 poena iz bloka, Galeb ni jedan, po jedan iz servisa na osnovu grešaka protivnika, 2 poena Lukabar i 4 Galeba. I onda što je pomalo indikativno, 6 poena više osvojila je ekipa Lukabara, ali izgubila je ipak ovaj meč. 56 u napadu, 58 za Galeb, sve u svemu. Najveći broj poena, Nevena Vukčević 37, Ćačić 14, Petranović 10 kod pobjednica, Burzanović 27, Vuković 23 i Dušanka Petrović 11 kod poraženi. Ali Nevena Vukčević je obilježila ovo finale definitivno. Imala je 7 grešaka samo. A kad imate učinak od 37 poena, vidite, onda je zaista broj 7 grešaka bukvalno zanemarljiv. Bukvalno zanemarljiv. Velika radost. Dakle, prvo finale u konkurenciji dama pripalo je, još jedan put da podsjetimo, ekipi Galeba. Poštovani gledalci, kroz 20 i nešto više minuta počet ćemo i sa direktnim prenosom muškog finala. Igraće ekipa Budve i ekipa Jedinstvo Franca iz Bijelog Polja, koja je posljednja dva kupa Crne Gore osvojila. Da li će oni odbraniti ili će pak Budva, koja je prije godinu osnovana, doći do trofeja? Ostaje da se vidi. Uglavnom, za sad toliko iz dvorane Mediteranskog sportskog centra u Budvi. 20 minuta pauze, pa onda muško finale.